I ovome ajetu je šaret da se čovjek osloni na uzvišenog Allaha. U svojoj davi, u govori, u pozivu. Znači, ne ilazit ćeš na prepreke, je li tako? Na uznemiravanja. Nekad je to bilo pjesnici te uznemiravaju. Danas si na naslovnoj stranici, je li tako? Pustite negdje na tamo, svome Facebooku, tamo na svojoj stranici negdje te pusti. Tako. I sjeće nešto ono što njemu paše i odgovara i postavi. Bićeš uznemiravan, to definitivno. Pa i dok si musliman koji ideš u džamiju, bićeš, neko će te slikati, neko će te pribilježiti negdje. U nekakvom ćeš defteru biti, negdje ćeš biti zabilježen. Moraš biti zabilježen. Međutim, čovjek se treba strpiti, osloniti na uzvišenog Allaha azzawajal. Kome je tevakkal ala Allahi, fehu hasbu. Ako se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. I u ovome ajetu je dokaz da čovjek treba paziti dobro na svoje djela. Jer uzvišeni Allah motri što on radi. Na kraju se kaže Allah sve šta čuje i sve zna. Sve čuje što si kazao, što si rekao. I sve zna ono što nisi rekao, ono što je u svojoj duši, na što te tvoja duša nagovara. Pa će čovjek biti pitan. I zna sve što je skrivenio svake tajne. Oma teskutu mi mora katin ila jalemo. Niti list u gori negdje da padne suhi list, a da uzvišenja Allah za njega ne zna.